Pravo na konkurisanje za upis fakulteta kandidati stiču nakon završetka četvorogodišnje srednje škole, dok se umetnički fakulteti i visoke škole mogu upisati nakon trogodišnjeg srednjoškolskog obrazovanja. Maturanti koji budu zadovoljni ishodom u prvom krugu do 14. jula dobit će indekse čime se završava prvi upisni krug. Od 21. do 25. juna traje prijavljivanje kandidata. 26. juna bit će istaknuta lista, 26. juna do 2. jula bit će obavljeno polaganje prijemnog ispita. 3. jula bit će objavljene preliminarne rang liste. 5. jula je posljednji dan za primedbe, a 6. jula Komisija za upis donosi rešenja po žalbi do 20 sati. 7. juli je posljednji rok za podnošenje žalbi dekanu. 8. jula dekan donosi rešenje po žalbi, a 9. jula bit će objavljena konačna rang lista fakulteta. Od 10. do 14. jula je posljednji rok za vršenje upisa studenata. Na onim visokoškolskim ustanovama gde ostane slobodnih mesta, organizovat će se i drugi upisni krug gde se borba nastavlja početkom septembra. Za drugi upisni krug prijavljivanje kandidata je od 1. do 5. septembra. 13. septembra objavljuje se konačna rang lista. Zainteresovani za studije na privatnim ustanovama trebalo bi da se raspitaju oko važnih termina jer se njihovi upisni kalendari razlikuju. Prema podacima Komisije za akreditaciju provere kvaliteta, na privatnim univerzitetima i fakultetima akreditovano je 365 studijskih programa prvog i drugog stepena za oko 2000 studenata, a Brucoš ima na raspolaganju i 60 akreditovanih visokih škola strukovnih studija. Iako je budžetsko mesto cilj većine budućih Brucoša, njihov tačan broj još nije poznat. Državni univerziteti tako su za sada objavili predloge konkursa, a ukoliko predložena mesta na budžetu ne budu odobrena, ona će biti dodata samofinansirajućim. Kao i prethodnih godina, očekuje se veliko interesovanje za studije medicine, a upis 2016. godine obeležena je navala na studije informacionih tehnologija. Na radost mnogih, ove studije moći će da upiše oko 700 studenata više nego prošle godine na 15 tehničkih fakulteta širom Srbije. Univerziteti su najavili nove studijske programe za sve nivoe studija, od kojih su neki u postupku akreditacije, a drugi već dobili zeleno svetlo. Akreditovani privatni univerziteti su Singidunum, John Nesbitt, Privredna akademija, Edukons, Metropolitan, Union, Union Nikola Tesla, Alfa BK, Evropski univerzitet i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, koji je još uvek u postupku akreditacije. Buduće Brucoše dočekaće i više školarine na tri fakulteta univerziteta u Beogradu: Fakultetu političkih nauka, Učiteljskom i Fakultetu za fizičku hemiju, dok su ostali fakulteti zadržali školarine na prošlogodišnjem nivou. Fakultet za fizičku hemiju, koji ove godine upisuje 100 studenata, i to 80 budžetskih i 20 samofinansirajućih, povećao je školarinu sa dosadašnjih 64.800 na 69.900 dinara. Školarina na Učiteljskom fakultetu, koji upisuje 340 Brucoša, povećana je sa 96 na 99.000 dinara. Budući Brucoši koji ne budu uspeli da upišu studije na Fakultetu političkih nauka kao budžetski studenti, već kao samofinansirajući, moraće da izdvoje od 100.000 do 110.000 dinara, zavisno od studijskog programa koji upisuju. Njihove starije kolege do sada su izdvajale 91.700 do 99.700 dinara. Ove godine na tom fakultetu mesta ima za 500 Brucoša, i to 150 budžetskih i 350 samofinansirajućih. U narednoj školskoj godini na Beogradskom univerzitetu bit će upisano 14.850 studenata, od kojih 9.511 budžetskih.